الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى وعلمنا مما ينفع اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضينا بك رب بالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسوله اللهم لك الحق اللهم منك الحق وأنت الحق وأنت الذي تري الحق من تحب ولمن تريد اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وأشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا قال الله سبحانه وتعالى نك صلوات السلام على بوجهك بصنيك محمد na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na sve one koji slijede po dobro do sudnjega dana. Molim Allaha milostivog, samilosnog, da nam se smiluje i oprosti naše grijehe i prijeđe preko naših hrđavih postupaka, a da nam Allah uzvišeni, milostivi, sveznajući, onaj koji zna šta tajemo u svojim prsima i grudima i ono što javno pokazujemo, njega svevišnjega dovimo, da on iz naših srca izvede zlobu i mržnju jedni prema drugima, da nam Allah subhanahu wa ta'ala spusti selamet u našim prsima. Selamet zbog koji ćemo voljeti vidjeti vjernike, družiti se sa njima, voljeti Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, voljeti iman i uputu sa kojom je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao, te je u našem srcu doživljavati ka najlepšim činom kojega treba slijediti i za kojim se treba povoditi. Amin, Allahumma amin. Današnja tema je uistinu jedna tema koja je, da ne kažem, fenomen koji se sve više da primijetiti kod nas u našim zajednicama i u našem društvu, ali svakako jeste jedna pojava koja se, nažalost, u vrlo, vrlo čestim slučajevima da doživjeti onako kako nije adekvatno njeno doživljavanje. Jedne prilike smo, braćo, govorili o braku. Govorili smo o vrednosti braka, o odabiru bračnog druga i na šta sve čovjek treba obratiti pažnju. Da ta osoba koju odaberemo prevashodno bude osoba koja traži Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo. Da ta osoba prevashodno traži udovoljavanju Allaha dželešanuhu. A udovoljavanje svojim strastima i svojeme nefsu će neminovno dovesti do razilaženja i mimoilaženja ili možda donijeti do nekih većih katastrofalnih posljedica. To je prva stvar koju trebamo imati svaki put kada govorimo o nekoj zajednici ili govorimo o nekome ugovoru ili dijelu i govoru. Međutim, kada i pored svega toga nešto ne uspe, nešto ne štima, nešto ne ide kako valja, dolazi do onoga što se inače među nama jako dobro i da kažemo na neki način blago prenosi, kaže mako se ili makla se, odnosno rastavili se, rasturili se. Zašto ne kažemo razveli se? Razveli se. Onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zapravo i rekao ja ejuhen nebiju idha talaqtumu nisa. O poslaniče, kada svoje žene razvedete,
Razvod, braćo, nema tu ništa šta skriveno, niti imaš ništa tu strašno, niti ima tu išta katastrofalno što bi mi trebali sada toliko da doživljavamo kao da je to kraj svijeta. Pa Allahu dragi, nije nastupio kijamet. Nije ti Allah Đelešanuhu poslao melika smrti, pa si u njega ugledao, niti ti je duša došla do gargara, do ove kosti, pa da ne možeš izgovoriti šehadet ili ne možeš kakvo dobro djelo učiniti. Daleko je od toga. Ali neki ljudi to toliko strašno doživljavaju, kao da se to nikome na svijetu nije desilo. Druga stvar koja se da također manifestovati prilikom razvoda jeste da ženska osoba, odnosno žena koja je razvedena, biva toliko podređena, biva toliko bačena i zasenjena i toliko izbjegavana kao da je počinila neki od najvećih prestupa ili harama. I onda ljudi ne pomišljaju niti smeju ništa da pomenu u vezi te osobe, počevši od njene porodice pa sve oni koji su iz njene rodbine ili komšiluka i tako dalje, jer je to nešto navodno strašno. Znate šta? Najbolji stvor, najbolja kuća koja je ikada živjela na dunjaluku je doživjela takvu situaciju, doživjela razvod. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije razveo jednu, nego je razveo više žena. Više žena, kako se prenosi u hadithima koji bilježi Imam al-Buhari, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oženio ženu i kada je htio da joj priđe, kao što muž prilazi svojoj ženi, ona je rekla: "A'udhu billahi mink." Udaljila se od Allahovog poslanika, rekla: "Utječem se Allahu od tebe." Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Uistinu se, kaže, ti utječeš sa velikim, ti utječeš se Allahom azze wa dželle od mene." Kaže: "Utočište si kod njega i našla." Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pustio pre nego li što je i zanoćio sa njom i naredio da je opreme sa dvije plave haljine. Druga situacija, Fatima, jedna od žena poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji poslanik alejhiselatu vesselam također u prvoj bračnoj noći primjećuje da postoji nešto što nije u redu sa njenom kožom, jedno vrsta oboljenja gdje koža počinje da blijedi. Pa je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme to bilo mrsko, nije to volio vidjeti i onda je otpustio prije nego što je i prišao. I također je otpremio. Nije nastao kijamet. Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme je nastavio dalje. Dvije žene kojima nije prišao, ima ih više. Hafsa radijallahu ta'ala anha, žena poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koja je biva u situaciji da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme otpusti. I onda prenosi Buharija, Imam Ahmed u Musnedu hadith gdje Hafsa plače u svojoj kući i dolaze njene dajiđe i ona kaže: "Tako mi Allaha, poslanik me nije ostavio, nije me razveo zbog toga što sam mu ja dojadila. Nije me razveo zbog toga da sam mu nešto dojadila, neće me, nešto me mrzi, ne sviđa mu se." I došao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u tome halu i kaže: "Došao mi je Džibril i naredio mi je da te vratim. I rekao mi je da si ti ta koja mnogo posti i ta koja mnogo klanja i da ćeš biti moja hanuma i supruga u džennetu." Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme i vratio. Ono što trebamo izvući iz ovoga haditha, a također iz života poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kasnije shvatit ćemo da razvod je podjednako normalna stvar kao i sklapanje braka, ako u jednoj zajednici ne mogu ljudi zajednički da funkcionišu. Kao što smo primijetili, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je to radio zbog možda po neki od nas nebitnih ili bitnih razloga, ali kako god bilo, čim ne može postojati nešto što će privlačiti jedno drugo, nešto zbog čega će jedan drugome tolerisati mahane, onda je bolje da nisu zajedno. U ovome hadisu koji smo spomenuli vezan za Hafsu, postavljaju učenjaci jedno pitanje.
Šta je to, kaže, što je Hafsa radijallahu ta'ala anha uradila, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme razveo? Ove prve dvije smo čuli, imali su razlog za to, ali šta je sa Hafsom? Kažu učenjaci, moguće je to da je ona od žena koju je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme poverio tajnu koju nije ni jednoj od svojih žena. Po ajetu koje Allah dželešanu kaže: "Wa id asarra nabiyyu ila ba'dhi azwajihi hadithan, falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi, 'arafa ba'dahu wa a'rama ba'd." Kaže, i kada je Allahov poslanik jednoj od svojih žena poverio tajnu, pa je ona to, kaže, otkrila i Allah je upoznao svojega poslanika sa tim, Allahov poslanik joj je nešto zbog toga što je učinila predočio, a preko nečega je i prešao. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je zbog ove stvari, zbog otkrivanja tajne koju je poverio, zapravo i razveo Hafsu. Međutim, razlog još uvijek nije 100% poznat. To nam daje jednu jako, jako veliku lekciju, braću. A lekcija je sljedeća. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije otkrio razlog razvoda. Kako ta žena sutra ne bi ostala zakačena, da ne bi visila, da ne bi mogla da se pojavi neđe, nego da bude normalno prihvaćena u društvu kao što je bila i prije i da sačuva dostojanstvo svojih žena. I u tome leži zapravo pouka. Da Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Uistinu je na sudnjem danu najveća izdaja među ljudima kada žena povjeri mužu svoje tajne, skrivene svoje dijelove tijela ili nešto što drugi ne znaju, i kada muž poveri svojoj ženi tajne, skrivene dijelove svoga tela i nešto što drugi ne znaju, pa oni počnu drugima o tome pričati. Drugima o tome kazivati, o tim mahanama koje su imali." Od selefu saliha, od prijašnjih dobrih generacija se prenosi da su došli jednome čovjeku i mudracu i kazali mu: "Šta je to, kaže, što ti čini nelagodnosti o tvojoj hanomi?" Kaže: "Moja je dužnost, kaže, da čuvam njenu čast. Ne smijem ništa ja da kažem o mojoj hanomi. Ne smijem ja ništa da iznesem, bilo to da je istina ili neistina. Nego čuvam njeno dostojanstvo." Pa kad se od nje razveo, ponovo su mu došli: "Zbog čega si je razveo?" Kaže: "Pa zar da pričam o tuđoj ženi?" Subhanallah, kako da pričam o tuđoj ženi? E sad, čovjek se razvede, kao što smo rekli, nije to kraj njegovog života, daleko od toga, ali mnogi mladi ljudi doživljavaju da to konačnica. Nema više dalje, nema više kud, pa smije ili ne smije. Subhanallah. Od toga se uistinu treba čovjek ustručavati i uopšte da razmišlja, a kamoli da se zatim i povodi. Pogledajmo samo u hanume poslanika sallallahu alejhi ve selleme i vidjet ćemo da ni jedna osim Aisha radijallahu ta'ala anhu i Marije al-Qubtije, dvije žene od 13 koliko Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme imao, nisu bile djevice. Sve su one bile ili udavate ili su bile udovice. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije prezao toga da ode i zaprosi ženu koja je bila razvedena. Otišao kod Džuvajrije, pa je zaprosio. Otišao kod Umu Habibe, pa je zaprosio. Razveli se od svojih muževa. Jedna je potpala pod ropstvo, ova druga razvela se od čovjeka koji se odmetnuo od islama i onda ostala sama, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme tim ženama ponudio brak. Ove druge, sve su to udovice. Hadidža radijallahu ta'ala, Hafsa radijallahu ta'ala, Ummu Seleme radijallahu ta'ala, pa su neki od njih čak i dolazili sa svojim djecom kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, te bi se on brinuo i o svojim hanumama i brinuo se o njima. Šta je tu uopšte falilo? Šta je tu što nije nešto štimalo? Apsolutno ništa. Međutim, nama se to čini tolikim krajem da zapravo žene koje se rastave ili žene kojima čovjek preseli, za njih je smrt
već nastupila. Braćo, nemojmo dozvoliti da svoje sestre, da svoje majke, da svoje hale, tetke, svoje ćerke dovedemo u situaciju da počine neki od velikih harama ili blud, daleko od toga bilo. Zbog toga što svaka žena koja ostane neudata, kao i ta koja se nije udavala, ima potrebe za brakom. Nije brak samo u naslađivanju, već je brak i u zaštiti. I onda će početi tražiti zaštitu u nekome koji je potpuni stranac. Ili daleko od toga tražiti slasti u onome što je Allah Đelešanu zabranio. I onda je, kuku, šta je to bilo? Pa vidi šta je ovo uradila. Nemojmo dozvoliti da do toga dođe, već se raspitajmo. Potražimo i uistinu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada kaže ena wa kafilul yatimi kahatin, kaže ja i onaj koji se zbrine o jetimima smo kao ova dva prsa, ova dva prsta na sudnjem danu, ovako blizu. Znate li, braćo, da podrazumeva se pod ovim hadisom zbrinjavanje tih jetima ujedno i oženiti njihovu majku? To nije ništa strašno, to nije ništa neprihvatljivo. Ali za nas izgleda da jeste. Molim Allah Đelešanuhu da ovakve i slične stvari izliječi iz naših srca, izliječi iz naših, iz naših duša, iz našega društva, jer kao što smo spomenuli, najbolji čovjek je uzor i primjer svima nama kojega trebamo slijediti. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uistinu vi u Allahovom poslaniku imate najlepši primjer i najlepši uzor. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dakle, pravila koje želimo izvući iz ovih predaja koje smo prethodno spomenuli, iz ajeta koje smo također citirali, jeste da je razvod neminovna stvar. Da je to neizbežna stvar za mnoge ljude i da će se to uvijek dešavati. Druga stvar, moramo shvatiti da se sa razvodom čovjek ne rastavlja od života, nego se rastavlja od bračnoga druga, što znači i dalje živi, morat će nastaviti dalje i morat će tražiti svoju nafaku tamo gdje mu je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Pod tri, ne postoji nikakva smetnja da se oženi žena koja je bila udavata, dakle raspuštena je, razvedena, ili žena koja je možda udovica, kao što smo čuli iz toga da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme većinu svojih žena imao udovice ili imao žene koje su bile razvedene. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na ono sa čime on zadovoljan i učini nas od iskrenih robova koji će slijediti put istine i učiniti od onih koji će naređivati na dobro i odvraćati od zla. إن الله وملائكته يصلون على نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واقيموا الصلاة.